konferenciju održava se pre početka realizacije projekta pod nazivom Kampanja mladih volontera u borbi protiv divljih deponija na teritoriji Pirota. Projekat se sprovodi u okviru programa Mladi su zakon 2017. uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i Protekte, resurs centra za pirotski i nišanski okrug. Osnovna ideja projekta je da uz pomoć mladih volontera podignemo svest građana i donosioca odluka u suzbijanju pojave divljih deponija, koje su posebno izražene u toku letnjeg perioda pored reke Niševe, grada Šičke reke, ali i na cele teritorije naše opštine. Ovaj projekat se razlikuje od prethodnih projekata koje smo imali prilike da susrećemo, gde su mladi prikupljali otpad, otpad se odvozio. Ovo je jedan drugačiji malo pristup, pokušat ćemo da obučimo mlade, da oni kroz kampanju podignu svest građana.